Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za petak 19. oktobar. Ono što sledi od događaja u Pirotu jeste za nekih pola sata u čitaonici Narodne biblioteke promocija novog romana Vanje Bulića Dušanova Kletva. U toku je potpisivanje memoranduma o razumevanju i saradnji između ugovorne okružne privredne komore Pirot i još jednog udruženja, odnosno konkretno, dakle, u pitanju je Dom Moskve u Sofiji. Privredna komora Pirota u 19 sati obeležava svoju krsnu slavu Sveti Toma. U 20 sati je svečana akademija povodom prve godišnjice ove organizacije, ali i 175 godina privrednog udruživanja u Pirotu. Osim ovih tema, u Hronici govorimo i o informacijama iz oblasti obrazovanja, kulture i sporta. Evo o čemu sve do 19 sati. Slobodna zona Pirot ove godine najbolja u Evropi i treća na svetu. Godišnjica postojanja ugovorne okružne privredne komore Pirot. Počela izgradnja druge ćelije regionalne deponije. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Šesti put za redom, slobodnu zonu Pirot visoko je rangirao FDI magazin Financial Timesa. Ove godine proglašena je za najbolju u Evropi i treću na svetu. Dosegli smo sam vrh porodice evropskih slobodnih zona, što je veliko priznanje i obaveza za naš tim kako bi stvorili napredno ekonomsko okruženje, izjavio je za FDI magazin povodom ovih priznanja dr. Dragan Kostić, izvršni direktor Pirotske slobodne zone. FDI magazin je slobodnu zonu Pirot proglasio vodećom slobodnom zonom u Evropi i trećom u svetu. Zona nudi investitorima niz atraktivnih podsticaja i podstiče otvaranje novih radnih mesta. Broj investitora u oblasti proizvodnje u zoni je porastao za 22% od 2016. do 2017. godine, dok je broj malih i srednjih preduzeća u zoni porastao za više od 5%. Investitori u zoni uživaju odličnu podršku za izvoz robe, navodi se u izveštaju ovog magazina. Slobodna zona Pirot je također proglašena najboljom evropskom zonom za velike korisnike. Nudi investitorima dodatne podsticaje za radno intenzivne projekte, finansijske podsticaje po najvišim standardima. Pored toga, kompanije su oslobođene poreza na dobit pravnih lica u trajanju od 10 godina od dobitka izveštaja za prvu godinu, gde ulaganje iznose 9 miliona evra u osnovna sredstva i gde je zaposleno više od 100 dodatnih radnika. Time su stvoreni uslovi za povećanje broja većih proizvodnih korisnika. Slobodna zona Pirot je dobila i nagradu za povezanost sa transportnim koridorima, razvoj novih tehnologija, pogodnosti za korisnike i unapređenje infrastrukture. FDI navodi da su razvijeni softverski alati u Pirotskoj zoni 2017. godine koji olakšavaju komunikaciju klijenata sa špediterskim i carinskim službama, pomogli da slobodna zona Pirot dobije nagradu za razvoj tehnologija. Zona je prepoznata i po programu podsticaja, koji se odnose na oslobađanje poreza na dobit i subvencije za zapošljavanje do pogodnosti logističkog centra, uključujući i carinske procedure. Također je prepoznata i dobra povezanost slobodne zone Pirot sa panevropskim koridorom 10 koji povezuje Beograd sa Sofijom i Turskom, Italijom i Grčkom. Priključak na ovu putnu mrežu je udaljen samo 300 metara od zone, navodi se u izveštaju FDI magazina. Povodom proglašenja slobodne zone Pirot za najbolju u Evropi i treću na svetu, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je to potvrda dobrog rada Pirotske zone. To je veliki uspeh i za grad Pirot, jer na taj način vi upućujete evropsku, pa može se reći i svetsku javnost na Pirot kao dobru destinaciju za investitore i za investicije. Sa druge strane, to je priznanje i gradu, jer je grad akcionar slobodne zone Pirot, imamo negde oko blizu 20% akcija i ja se nadam da
će to uticati da se i drugi investitori lakše odluče da u Pirotu nešto rade. Recept za uspeh slobodne zone je sigurno pomoć države kroz zakon o slobodnim zonama i kroz sve povlastice koje daje država. Pomoć i povlastice koje daje sama lokalna samouprava. Recept za uspeh jeste jedna velika multinacionalna kompanija koja se vidi iza nas, to je Michelin, koji je privukao dosta manjih investitora, ali takođe mi smo se trudili da i druge oblasti pokrijemo. Mi ćemo se truditi da ovde širimo još industrijsku zonu, pregovaramo, da tako kažem, sa radnicima ATP-a o kupovini tog prostora. Ovde će se desiti izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ugovorna okružna privredna komora Pirot obeležava prvu godišnjicu rada i 175 godina privrednog udruživanja u Pirotu. Pre tačno godinu dana formirana je ugovorna okružna privredna komora Pirot. U danu kada se slavi godišnjica, obeležava se i veliki jubilej, 175 godina od prvog privrednog udruživanja u našem gradu. Sad kažemo, slavimo prvu godišnjicu ugovorne okružne privredne komore Pirot, a u Pirotskom okrugu već pre 175 godina je postojao Esnaf Terzijski i mi eto na neki način slavimo i 175 godina privrednog udruživanja. Reći neko prva godina pa odmah 175, tako da mislim, šalim se, ali u svakom slučaju pokazat ćemo da na ovom prostoru su se privrednici udruživali skoro dva veka i da su na taj način bili jači, da su imali svoju kuću, da su imali zajednički stav prema mnogim pitanjima koje se tiču njihovog poslovanja. To smo mi uradili u poslednjih godinu dana ovde, napravili smo dosta različitih skupova. Već u prvi godinu dana postojanja ugovorna okružna privredna komora Pirot opravdala je svoje postojanje. Suština je da se privrednici okupe, da imaju zajednički cilj, da ga zajednički ostvare, a s druge strane za nas je dosta važno da se privuku investitori. Mi smo potpisali za godinu dana oko 10 različitih međunarodnih ugovora saradnji sa različitim komorama i udruženjima preduzetnika i onima koji predstavljaju poslodavce iz 10 zemalja. Tako da to je još jedan element da možemo da predstavimo naše pogodnosti i u tim privrednim komorama koje nisu u zemlji, gde ćemo sa zajedničkom saradnjom informisati one kakve su pogodnosti za rad u Pirotu. Ugovorna okružna privredna komora Pirot obeležava danas i svoju slavu, Svetog Tomu, a kompletna proslava zaokružena je svečanom akademijom u Domu kulture. Brojne aktivnosti danas je organizovala Privredna komora Pirota. Čuli ste, dakle, u toku je potpisivanje memoranduma o razumevanju i saradnji između komore i Doma Moskve u Sofiji. Za nešto manje od pola sata komora će presecanjem slavskog kolača u prostorijama u centru grada obeležiti krsnu slavu Sveti Toma, a svečana akademija je večeras u 20 sati u sali Doma kulture. Direktan prenos akademije je na našem programu. U regionalnoj deponiji Pirot danas je počela izgradnja druge ćelije tela deponije. Radove su danas obišli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, šef kabineta gradonačelnika Aleksandar Ćirić i direktor deponije Nebojša Ivanov. Eksploatacija prve ćelije deponije predviđena je do 2022. odnosno 2023. godine, a izgradnja nove ćelije započeta je danas. Projektovana vrednost investicije je 2,3 miliona evra. Ja mislim da dosta odgovorno razmišljamo i radimo, s obzirom da smo počeli, evo kao što smo i došli da vidimo, rad na drugoj ćeliji deponije, a prva je još uvijek u eksploataciji, bit će sigurno još par godina u eksploataciji, ali mi ne želimo da nespremni dočekamo taj trenutak kada više nećemo imati mesta za propisno skladištenje otpada na teritoriji Pirotskog okruga i zato već sada razmišljamo i počeli smo neke aktivnosti na formiranju nove ćelije buduće deponije. To znači da nećemo angažovati sredstva iz budžeta grada Pirota i budžeta ostalih opština, nego da ćemo pokušati da prihode koje se ovde ostvaruju na regionalnoj deponiji upotrebimo za dalje investicije. Da nećemo dizati kredite, da nećemo tražiti
neke druge izvore finansiranja za samo telo deponije, nego da ćemo se truditi da poboljšamo prihode. Mi smo počeli sa izgradnjom armiranog betonskog kolektora i pripremne zemljene radove, čija je ugovorena vrednost nekde oko 150.000, a projektantska je bila nekde oko 190.000. Planirana je izgradnja kompostane i linije za sekundarnu separaciju otpada, za šta će deponija tražiti pomoć resornog ministarstva. Vlada Slovačke donirala je regionalnoj deponiji Pirot sredstva za postavljanje automatske meteorološke podstanice. Mi ćemo biti prva regionalna sanitarna deponija koja instalira automatsku meteorološku stanicu, koja je shodno uredbi o odlaganju otpada i naša obaveza. U tom delu, zahvaljujući određenoj, da kažem, i kooperativnosti saradnji sa državama članicama Evropske unije, mi smo dobili donaciju od Vlade Republike Slovačke. Ta donacija ide preko programa za razvoj slovačke vlade, preko slovačke ambasade. Ukupna predračunska vrednost automatske meteorološke stanice negde oko 23.000 eura. Mi smo shodno njihovim pravilima dobili 10.000 eura donaciju. Juče je potpisan ugovor i to znači da kvalitetno izvršavanje tog ugovora i te donacije otvorit će nam vrata i za druge donacije prema slovačkoj vladi, prema vladi Republike Češke, prema drugim državama gde smo počeli određene aplikacije. Direktor deponije kaže da se nada da će meteorološka stanica biti instalirana do kraja godine. Ivanov ističe da će podaci biti dostupni Republičkom hidrometeorološkom zavodu i široj javnosti. Povereništvo gradskog odbora Srpske napredne stranke u Pirotu i poverenik Milan Jovanović najoštrije osuđuju već ustaljenu retoriku predstavnika opozicije koji zbog toga što nemaju ni jednu konstruktivnu ideju za razvoj Srbije jedino umeju da prete, vređaju i pozivaju na silovanja i ubistva, saopšteno je danas. U saopštenju se navodi da poslednja pretnja smrću Srđana Noga predsedniku Vučiću i premijerki Brnabić samo pokazuje sav očaj opozicije i ciljeve njihove politike. Što se SNS-a tiče, vreme ubistava čelnih ljudi Srbije je odavno prošlo. U sadašnjosti koju smo izgradili i u budućnosti koju mi želimo za našu decu, nema mesta za nasilnike, ubice, primitivce i demagoge, kaže se u saopštenju. Gospodo opozicionari, znamo da vas naše reči neće zaustaviti u daljim pozivima na linč niti predsednika, ni premijerke, niti bilo koga ko radi jedino u interesu naroda, ali taj isti narod dobro vidi i zna kako živi sada, a kako je živeo kada ste vi brinuli o državi. Vi nudite mračnu prošlost, a mi budućnost. Šta mislite da Srbi žele, kaže se u saopštenju. Pirotski okrug poslednjih godina poznat je po gastroturističkim manifestacijama koje se organizuju u sve četiri lokalne samouprave. Sedma Vurdijada biće održana sutra u Babušnici na prostoru sportskog centra ispred tamošnjeg kupališnog kompleksa. Prijavljeno je oko 200 učesnika. Centralni događaj je takmičenje u pripremanju Vurde, a u ovoj kategoriji nadmetaće se 40 kandidata. Biće organizovana i izložba tradicionalnih jela i nacionalne kuhinje, kao i promocija starih zanata i prodaja suvenira. Cijelog dana će biti program na Bini, od 12 sati je zvanično otvaranje same Vurdijade, biće defilaje Dom kulture, radio smotru folklora. Oko 15 časova očekujemo promociju grada Leskovca, turističke organizacije grada Leskovca, koja će imati roštilj na svom štandu, to će biti jedna pljeskavica od 30 kg ili će biti neka alternativa za to kako su oni najavili i već negde oko 16-17 časova očekujemo proglašenje pobednika. Svi neka dođu na vreme, neka se parkiraju što dalje od Vurdijade, bit će tu ljudi koji će usmeravati saobraćaj. A koliko je interesovanje studenata arhitekture, prvenstveno za selo Gostuša i tamošnje kuće, videli smo i minulog leta kada su studenti iz ove oblasti posetili i boravili u ovom selu. U Pirotu je danas održana radionica pod nazivom Kultura ljudi u organizaciji Arhitektonskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, a uz podršku grada Pirota.
Grad Pirot podržao je nastavni proces na grupi predmeta na master akademskim studijama Arhitektonskog fakulteta Univerziteta u Beogradu u toku 2018-2019. godine. Poligon za izradu studentskih radova biće zaštićeno prirodno dobro Park prirode Stara planina. Okvir rada studenata i profesora će biti lokalizacija ciljeva održivog razvoja. Pirot je otvoreni grad koga prepoznaju i ljudi sa strane i naučna zajednica, akademska zajednica i danas je veliko zadovoljstvo biti u gradskoj upravi i ugostiti studente i profesore Arhitektonskog fakulteta iz Beograda koji imaju danas jednu misiju da dođu ovde, da se upoznaju sa onim šta Stara planina konkretno nudi od potencijala za razvoj, šta posjedujemo od nekih urbanističkih planova, a od njih za uzvrat očekujemo da kroz svoje radove i projekte daju nama ideje za održivi razvoj Stare planine. Elena Vasić-Petrović, arhitekta Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, upoznala je prisutne sa ključnim spomenicima kulture na Staroj planini i predstavila studiju zaštite sela Gostuša. Već još jednom stao iza Stare planine i iza Gostuše kao sela koje je zaista najpoznatije u ovom našem delu Srbije. I ja sam tu da bih predstavila sve ono što smo radili u proteklih čak 8 godina, od početnih istraživanja preko mnogobrojnih boravaka na terenu, studije, nagrada, promocija i moram da kažem da je veliko zadovoljstvo što upravo kada smo završili posljednji projekat koji je opet podržan od strane grada, a to je bio volonterski kamp u samom selu, imam priliku eto prvu da i zvanično predstavim ono što smo radili i to pred budućim kolegama i sadašnjim kolegama sa Arhitektonskog fakulteta iz Beograda. Na radionici učestvuje 47 studenata Arhitektonskog fakulteta Departmana za urbanizam koji će raditi na ovom zadatku. Pa imao sam prilike da čujem od kolega s faksa o području Stare planine i šta se sve ovde radi i koliko ovo zapravo jedno divno područje koje želim da dalje studiram, da istražim i da vidim šta može ovde da se uradi. Predstavnici Gradskog odeljenja za urbanizam i turističke organizacije Pirot predstavili su osnovne podatke o području, planovima razvoja i ključnim potencijalima i ograničenjima razvoja. Predstavili smo memorandum o saradnji. To je praksa koju imamo i sa ostalim fakultetima i univerzitetima u Nišu, Beogradu, Novom Sadu. I ono što je cilj našeg susreta sa njima jeste da predstavimo potencijale i mogućnosti za razvoj turizma. Ono dokle smo stigli, jedan presek stanja. Ali ono što nas čeka i što možemo zajedno da uradimo, upravo sa ovakvim grupama. Sa druge strane, objekat kojim upravljamo sportsko-rekreativni centar Dojkinci je upravo namenjen ovakvim grupama i grupama studenata, sportskim organizacijama, planinarima, ali studentima i učenicima koji izvode terenske i strukovne nastave. Studenti i profesori će održati nekoliko radionica sa zainteresovanima za razvoj teritorije i obići područje Parka prirode Stara planina. Pesmo moja. Naziv je koncerta Hora Doma kulture koji će biti održan sutra u dvorani Doma kulture Pirot. Dirigent je Anita Nikolić. Nastupaju i pijanistkinje Natali Vidanović i Julija Popović. Koncert počinje u 19 sati i 30 minuta. Revija predstava malih formi koju organizuje Narodno pozorište Pirot već tradicionalno ove godine biće održana od 29. oktobra do 2. novembra. Reviju otvara Nebojša Milovanović predstavom Stand Down. Drugog dana na programu je predstava Boje Šteka u kojoj igraju Petar Strugar, Uroš Jovčić i Đorđe Stojković. Predstava Noć bogova biće izvedena 31. oktobra. U ovom komadu uloge tumače Vojin Ćetković, Dejan Lutkić i Nebojša Ilić. Publika će 1. novembra moći da pogleda predstavu Frenki i Johnny u kojoj igraju Slobodan Mićalović i Igor Đorđević. Revija će biti zatvorena predstavom Domaćina. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot odigraće komad To kod nas ne može da bude. Sve predstave počinju u 19 sati i 30 minuta u sali Doma vojske. Cena pojedinačnih ulaznica je 500 dinara, a cena kompleta karata je 1600 dinara. Humanitarna sabirna akcija Zdrava hrana organizovana je u osnovnoj školi 8. septembar u Pirotu. Akcija se tradicionalno realizuje u oktobru, mesecu zdrave hrane, a povodom 16. oktobra Dana zdrave hrane i 17. oktobra Svetskog dana borbe protiv siromaštva.
Učenici centralne škole i izdvojenih odeljenja prikupljali su zdravu hranu, učili o zdravim stilovima života i negovanju humanosti na časovima odeljenskog starešine i časovima slobodnih aktivnosti. Prikupljena hrana predata je predstavnicima Crvenog krsta Pirot, a namenjena je korisnicima Narodne kuhinje u gradu. Bogat sportski vikend pred nama, pirotski sportisti nastavljaju svoja takmičenja, a u sportskom bloku Hronike najpre govorimo o fudbalu. U okviru 12. kola Srpske lige Istok u nedelju se u Pirotu igra derbi. Radnički dočekuje do prošlog kola neporaženu ekipu Zaplanjca iz Gadžinog Hana. Susret se igra na gradskom stadionu i počinje u 15 sati. Seriju pobjeda futboleri Radničkog nastavili su i u Leskovcu protiv Dubočice. Susret imao čudnu predigru. Zbog kvara autobusa, ekspedicija Belih kasnila je na meč. Ispostavilo se da je Pirotski Radnički i dalje institucija jer je stigla neočekivana pomoć. Koristim priliku da se javno zahvalim fudbalskom klubu Radnički iz Niša koji je bio spreman da pošalje svoj autobus da nas odveze do Leskovca. Također zahvalio sam mom prijatelju i čovjeku od koga sam učio posao kojim se sad bavim, Bobanu Stankoviću, bivšem sekretaru Radničkog iz Niša, koji radi u nekoj privatnoj školi, ali škola koja ima svoj privatni autobus koji je već krenuo iz Niša ka nama, da bih u tom nekakvom našem izbacivanju stvari iz autobusa, čekanju šta i kako da bude nervozi koja je rasla među svima nama. Stao autobus, ogroman, veliki, double decker, autobus kosovskih tablica iz Prištine. Ljudi su bez ikakvih problema ponudili nama pomoć da nas odvezu do Leskovca. Bez ikakvih, da kažem, skrupula i ograničenja, mi smo tu njihovu ponuđenu ruku saradnje i pomoći prihvatili. Odvezli su nas do autoputa na skretenju za Leskovac. Dubočica je također izašao u susret posle na svoj kombi koji nas je od autoputa dovezao do stadiona. Utakmica iz tih razloga kasnila nekih 10-12 minuta. U sjajnoj atmosferi Beli se pripremaju za derbi protiv Zaplanjca iz Gadžinog Hana. Zaplanjac, ekipa koja je u sredu prvi put izgubila, znači u 11. kolu, 10 kola bez poraza, to je niz koji ne ima ni jedna ekipa u ovoj ligi i to sigurno nije slučajno. Jedna mlada, poletna, dosta kvalitetna ekipa, gledao sam ih uživo na jednoj utakmici, glavnom nekih momaka koji su kroz Radnički iz Niša prošli neku školu fudbala, ne neku, nego školu Radničkog iz Niša i sticam nekih okolnosti nisu tamo, igraju ovaj rang, ali izuzetno interesantna ekipa koja hoće da igra, traži igru i to je ono što će, čini mi se, napraviti da u tu nedelju bude jedna utakmica koja će sa obe strane biti interesantna, odnosno da nećemo dolaziti u neku situaciju možda kao na nekim drugim, da Radnički negde totalno dominira i da ima neku ubedljivu pobedu. Nadamo se da ćemo do nje doći, ali mislim da će i ti momci koji dođu tamo imati šta da pokažu, a naše je da pokažu što manje i da i da mi budemo ti koji smo na našem stadionu, na našem terenu, koji se pitamo i nadam se da ćemo nastaviti ovaj pozitivan istup. U zavisnosti od zdravstvenog biltena i stanja sa povredom Miloševića znaće se i sastav za utakmicu protiv Zaplanjca. Ako sve bude u redu, najverovatnije će igrati tim koji je započeo utakmicu protiv Dubočice. Ubojiti centar for Radničkog Uroš Tomović najavljuje težak meč protiv Zaplanjca, ali i optimista. Svakako očekuje jedna teška utakmica, očekujem da publika dođe u što većem broju da nas podrži, da ostvarimo svoje ciljeve. Cilj je jasan pobjeda, verujem u ovaj momki stručni štab, mislim da ako pristup bude pravi, da bodovi neće izostati. Očekujem pobjedu svakako i to je to. U seriji smo dobrih rezultata, moramo to da nastavimo i to je to. Derbi susret 12. kola Srpske ligi Istok, Radnički Zaplanjac igra se u nedelju od 15 sati na gradskom stadionu. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu od 19 sati. U trećem kolu Super B lige ženski rukometni klub Pirot sutra dočekuje ekipu Kučeva. To je duel dve ekipe koje su sa dva poraza započele novo prvenstvo. Utakmica se igra u Halike i počinje u 17 sati. Rukometašice Pirota loše su startovale u ovom prvenstvu Super B lige. Zbog dva poraza upaljena je lampica za alarm, ali utakmicu treće kola protiv Kučeva ne treba najavljivati u stilu biti ili ne biti, jer pritisak može biti kontraproduktivan. Naše Gracije uz hladne glave
mogu do pobede protiv Kučeva. Dolazi nam Kučevo koje nije u zavidnoj situaciji, u istoj situaciji kao mi, prva dva kola poraz, ali ja se nadam da eto i danas smo imali ovaj sastanak, gledali smo utakmicu, komentarisali o tome, spremamo se, radimo, mislim da će devojke dati sve od sebe, maksimum znaju i one. Ne dižemo tenziju, jeste da je moranje, jeste da moraju dva boda, ali znate i sami, kad se podigne tenzija i kad se nešto kaže da je moranje, onda to bude mnogo gore. Stegne se ruka i u onom trenutku kad i možete nešto da odradite, ne odradite. Tako da kažem, polako radimo, pripremamo se konkretno za njihove igrače i ja se nadam stvarno najboljem u subotu. Strašniji od poraza na startu prvenstva su Pehovi sa povredama. Opet smo ostali samo sa jednim golmanom, mladom Marijanom Tošić, pa je klub morao da reaguje. Prošle godine smo nekako sa tim golmanima imali pehova, ali su ostale 3-4 kola do kraja gde je Marijana sama iznela. Sad je ovo početak prvenstva, tek treba da dođu ekipe sa kojima mi možemo da se takmičimo i od kojih trebamo da uzimamo bodove da bi zacrtani cilj ostvarili. Tako da smo mi posegli, to je u stvari staro poznato lice, koja devojka koja je i branila kod nas pre ne znam sad baš koliko godina, prvi put kad smo igrali u Super B ligi, radi se o Dragani Zdravković iz Leskovca, zamolila sam je, eto, imamo neki kontakt i dobro prijateljstvo i zamolili smo je da dođe da nam pomogne u ovim trenucima kad nam je najteže. Reprezentativka Bugarske, 20-godišnja Gergana Grozdanova, je verovatno najveće pojačanje u ovoj sezoni. Protiv Slovena u Rumi je proradila, postigla 5 golova i pokazala da polako ulazi u formu. Polako ulazimo u pravu formu, i ja i moja ekipa. Sutra nam u goste dolazi Kučevo uz pravi pristup, ako pružimo maksimum, verujem da ćemo zabeležiti pobedu. Koristim priliku da pozovem naše navijače da dođu u što većem broju i pomognu nam da lakše stignemo do važnih bodova. I kao što reče Gergana Grozdanova, uz pravu podršku sa tribina naše rukometašice će, nadamo se, stići do važne pobede. Zato je poziv za navijače otvoren. Utakmica 3. kola Super B lige, ŽRK Pirot Kučevo igra se u subotu od 17 sati u hali Kej. Piroćanac Miloš Stojanović ovog vikenda brani titulu prvaka države na prvenstvu Srbije koje se održava u Aranđelovcu. Dvostruki uzastopni šampion naše zemlje pokušat će da potvrdi svoju dominaciju u kategoriji bodybuilding klasik do 180 cm i osvoji treću titulu za kraj svoje amaterske karijere. Imajući u vidu trenutnu formu, Stojanović je veliki favorit za pobedu. A u 10. kolu zone Jug Jedinstvo u nedelju na svom terenu dočekuje ekipu budućnosti iz Orašja. Susret počinje u 11 sati. Istog dana, od 15 sati, fudbalski klub Tanas Korajić igra u Vlasotincu sa ekipom Vlasine. U drugom kolu druge lige, ženski odbojkaški klub Pirot opet igra na svom terenu. Naše odbojkašice u nedelju dočekuju ekipu Majdanpeka, a ova utakmica druge lige Istok igra se u hali Kej i počinje u 15 sati. Ronilačko-plivački klub Pirot sutra će obeležiti 25 godina postojanja. Skupština kluba povodom obeležavanja četvrt veka postojanja biće održana u 11 sati u etnokompleksu Nišavska dolina. Biće prikazan i kratak film o aktivnostima kluba. Mnogo je razloga da i večeras ostanete uz program naše televizije. U 19 sati i 15 minuta emitujemo hroniku Babušnice, u 20 sati direktan prenos Svečane akademije Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Osim toga i naše dnevne informativne emisije, dnevnik 2 večeras emitujemo po završetku prenosa akademije, a dnevnik 3 u 23 sata. Ugodno veče i ugodan vikend u ime ekipe koja je realizovala Hroniku okruga.